Da li je dozvoljeno mnoštvo u islamu? Mi znamo, među hrišćanima ima dosta ljudi, neki muškarci, neke žene, oni odluči da neće oženiti i onda živi sami i neki odvoji sebe od društva i sami negdje boravi. I šta se tiče Islam nama uputi ovo poruka da ne smije da čovjek odvoji sebe, da ne smije potpuno odvoji sebe od svoje društvo i čovjek treba isto da se oženi, treba da ima porodica, treba da ima familije i čovjek je dužan da ispuni dva pravaca, jedan prema Boga i jedan prema čovječanstvu. Zato ovo nije Božji plan da ljudi živi i na taj način i zato u Islam je zabranjeno mnoštvo. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: "Lesa fi ummati rahbanija", nema mnoštvo u mog ummata. Kada je on pojavio, neki njegovi sledbenici, oni su mislili da mi sada nećemo oženiti, neki su tako odlučili da cijeli noć mi ćemo činiti ibadet, obožavat ćemo u tokom dana, mi ćemo postiti. I kada je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem slušao, onda on bio lud i on rekao: "Zašto vi ne vidite mene? Ja sam čovjek i ja obožavam Boga, ja sam oženjen, imam porodica i ne smije da vi odvojite sebi." Isto ponekad neki sledbenik koji je bio oženjen, on je isto cijeli vrijeme samo obožavao. I kada je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem saznao, onda otišao posebno i rekao: "Ne smiješ tako, tvoja porodica ima pravo, tvoja žena ima pravo i Bog isto ima pravo i sve stvari treba da bude na mjesto." Isto neki sledbenici nekad su rekli: "Mi ćemo postiti svaki dan." I časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem opet zabranio i najviše što je dozvolio i rekao: "Možete jedan dan postite i jedan dan ne postite." I šta se tiče ovo hrišćanstvo što oni radi prema časni Kur'an, ovo nije bio Božja naredba. Časni Kur'an kaže: "Varahbanijata nibtadauha maktabna alejhim illa ibtigaa rizvanillahi fama rauha hakka riayatiha." Surat Al-Hadid, ajet 28. Allah kaže: a mi njima nismo propisali mnoštvo. To znači ovo nije bio Božja naredba i taj naredba sigurno nije počeo u doba Isa alejhissalam ili u doba Isusa, nego poslije hrišćani oni su to počeli. Zato Allah kaže: a mi njima nismo propisali mnoštvo. Oni su ovo uzumili osam traženja Allahovog zadovoljstva. Oni su mislili preko ovog dijela mi ćemo dobiti Božje zadovoljstvo. Onda dalje Allah kaže: ali se oni nisu držali pravo toga kako bi trebalo. Obećali su, ali nisu držali svoje riječi. Zato često mi slušamo nekad vijesti kako su neki pastor, neki ovi ljudi koji su bili na ovo u crkva i oni su obećali da će oni neće oženiti i oni će živjeti sami, ali onda dolazi neke afere, nekad takvi ljudi su zlo potrebili djece i onda kada crkva sazna, nekad onda oni istiraju iz posao, ali ako neko ne dođe na vidljivo, onda sve žmiri. I kako je ovdje Allah kaže, oni nisu držali pravo toga kako bi trebalo. To znači kada nije bio Božje naredba i onda
sami su stavili teret na sebe i šta su obećali nisu ispunili. I to se pokazuje da ova bila greška i zato Islam nama ne dozvoli, Islam nama kaže i treba da čovjek, jedan vjernik, on treba da oženiti. Časni poslanik kaže ovo brak je moj sunnet i treba da vi ispunite ovog sunnet. Osim ako čovjek je bolestan ili ima neki drugi razlog, to je druga stvar. Ali kada čovjek može da se oženi i onda ne oženi i zato što brak je štit, brak onda čuva čovjekov moral i onda on dođe neki tvrđava i zato ovo je jedna prirodna potreba za čovjek da se on oženi i ovo bio razlog zašto Islam nije zabranio mnoštvo.